Opština Crveni krst već duže vreme nema predsjednika Skupštine. Na 24. zasedanju za ovo mesto je predložen Zoran Stojković, dosadašnji zamenik predsjednika ove opštine. S obzirom da od predloga do izbora treba da prođe 24 sata, definitivan izbor znaće se na sutrašnjoj Skupštini. Sutra će biti na dnevnom redu jedina tačka Skupštine, izbor predsjednika Skupštine gradske opštine Crveni krst, gde je 14 odbornika gradske opštine Crveni krst potpisalo i dalo predlog da se izabere Zoran Stojković. Rešavanje problema Pribojske ulice još je prioritet ove opštine, kaže Milutinović. Ova ulica u naselju Branko Bjegović, koja je jedna od najdužih ulica u Nišu, već dugo čeka na asfaltiranje, a o sudbini ove ulice odlučit će se na sastanku u utorak. Imamo saznanja od naših stručnih ljudi iz Najsusa da su preko 70-80% naših sugrađana koji žive u toj ulici već svoje oluke sproveli u kanalizacionu mrežu. Tako da je naša preporuka i naš predlog će biti da se izvrši odmah asfaltiranje ulice i da konačno stavimo tačku što se tiče tog problema. Na ovom skupštinskom zasedanju odbornici su utvrdili i prestanak mandata odborniku Darku Bulatoviću, koji je podneo ostavku, kao i prestanak mandata Zoranu Stojkoviću na mesto zamenika predsjednika ove opštine. Na njegovo mesto za sada niko neće biti postavljen.